Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u... Koje je pravo ime Bogdana Zvonka? Ko je taj? Da li znaš pravo ime? Ne, ne znam. Da li znate koje je pravo ime Bogdana Zvonka? Ne znam. Ne znate sigurno? Ma, možda i znam, ne znam. Bogdana Zvonka ne. Zvonko Bogdan. Korektan odgovor. Ja, druže, da li znaš pravo ime Bogdana Zvonka? Naravno. Kako se zove? Zvonko. Pevač, ovaj, Zvonko. Tome, Bogdan Zvonko. Bogdan, Zvonko Bogdan. Ti ličiš na moga Zvonka, na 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 na. Bogdanović. Kako je pravo ime Bogdana Zvonka? Pa Bogdan. Zvonko Bogdan. Daj, ne sam ozbiljno na poslu sa. Ma ne znam, brati si lud.